Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ovo su vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Skupština Srbije usvojila je danas izmjene zakona o referendumu i narodnoj inicijativi. Za su glasala 193 poslanika, odnosno svi prisutni. Zakon stupa na snagu u roku kraćem od 8 dana od dana objavljivanja u službenom glasniku posebnom odlukom poslanika. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić izjavio je da su već pokrenute radnje za održavanje referenduma 16. januara naredne godine, navodeći da se taj referendum odnosi samo na promjene Ustava u oblasti pravosuđa, a ne na druge oblasti. Međunarodni dan ljudskih prava obilježava se u cijelom svijetu. 10. decembra i to od 1950. godine, na dan kada je dvije godine ranije potpisana Univerzalna deklaracija o ljudskim pravima, kojom je prvi put u istoriji čovječanstva priznato pravo svih ljudi na život, slobodu i sigurnost, bez ikakvih razlika. Ovim dokumentom je istaknuto da su ljudska prava univerzalna i da ne zavise od nacionalne, ideološke, socijalne i kulturne pripadnosti. Ovogodišnji Međunarodni dan ljudskih prava obilježava se pod sloganom Svi ljudi, svi jednaki. Čelnici Odbora za ljudska prava Parlamentarne skupštine Organizacije za evropsku bezbjednost i saradnju tim povodom su poručili da je danas obezbjeđivanje jednakosti i smanjenje diskriminacije neophodno za pravedniji svijet. Jednakost je temeljni princip ljudskih prava i temelj je slobode i pravde u svijetu, navodi se u saopštenju OEBS-a. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana ljudskih prava, predsjednik Odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova Narodne skupštine, dr. Muamer Bačevac, obratio se učesnicima konferencije o efikasnoj primjeni Evropske konvencije o ljudskim pravima sa fokusom na izvršenje presuda Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu. Republika Srbija kao članica Savjeta Evrope i zemlje kandidat za članstvo u Evropskoj uniji posebnu pažnju posvećuje pitanjima ljudskih prava i usklađivanju domaćeg zakonodavstva i prakse sa međunarodnim ugovorima. Napredak koji je Narodna skupština postigla u unapređenju pravnog okvira kada je riječ o ljudskim pravima je veliki. Posebno se želimo osvrnuti na zabranu diskriminacije, koja ima značajno mjesto u Evropskoj konvenciji o ljudskim pravima i u tom smislu ukazati na aktivnosti Narodne skupštine. Unaprijedili smo rješenja predviđena zakonom o zabrani diskriminacije i donijeli novi zakon o ravnopravnosti polova, kao i zakone koji treba da doprinesu kvalitetnijem i efikasnijem realizovanju prava građana, a to su zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja i zakon o zaštitniku građana. Također u Odboru za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova posebna pažnja posvećena je romskoj nacionalnoj manjini i u tom cilju je obrazovan pod Odbor za pitanja Roma. Na kraju želim da istaknem da bolje razumijevanje Evropske konvencije o ljudskim pravima i promovisanje vrijednosti koje ona štiti i garantuje od strane svih institucija, uključujući i Narodnu skupštinu, predstavlja najsigurniji put da do kršenja njenih odredbi ne dođe i da naši građani ne moraju da dolaze u situaciju da svoja prava ostvaruju pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu. Predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić prisustvovala je u Beogradu forumu za ljudska prava koji je organizovan povodom Međunarodnog dana ljudskih prava. Bošnjačko nacionalno vijeće godinama ulaže napore da istakne selektivno sprovođenje zakona države prema svim svojim građanima, što je prvi vid ugrožavanja ljudskih prava. Bošnjaci kao autohton narod na ovim prostorima nisu zadovoljni svojim položajem u Srbiji zbog diskriminatornog odnosa i uskraćivanja brojnih prava koja su Bošnjacima garantovana. A poštivanje osnovnih ljudskih prava nije u svim zemljama jednako. U brojnim zemljama svijeta se krše, prisutna je diskriminacija, u nekima su ugrožena prava žena ili prava djece na školovanje. A kakva je situacija u Srbiji kada je u pitanju poštivanje ljudskih prava, reći će nam se Miha Kačar, predsjednica Sandžačkog odbora za ljudska prava, koja je na direktnoj telefonskoj liniji. Samo prazne reči na papiru i da to uopšte nije operativan koncept na koji ljudi mogu da se oslone u pokušaju da dostojanstveno žive. Posebno prošla je ova godina, još je COVID iskorišćen da se ljudska prava suže i da poraste moć državnog aparata i da je u periodu krize, u periodu pandemije, građani bukvalno su, jedina briga im je bila kako da prežive, kako da sačuvaju svoj život, tako da i oni pristaju na sužavanje ljudskih prava. Tako da mogu komotno da kažem da taj strah za život je pobedio ljudska prava. I ljudska prava i demokraciju, kao i osnovno načelo demokratije
ljudska prava. Kada naše iskustvo pokazuje kada država jednom proširi svoju moć, kasnije ne žele da se ta moć smanjuje i teško da se poslije ta njihova moć smanji. Jedan od velikih problema jeste na polju ljudskih prava kada je u pitanju sloboda medija, sloboda izražavanja, sloboda okupljanja, ne postoji se socijalna, ekonomska prava. Također imamo posebno su ugrožene sada ženska prava i nasilje nad njima je u porastu. Mi smo imali samo od početka godine 18 ubijenih žena u porodičnom nasilju. Također vladavina prava isto je problematična. Ako vi nemate vladavine prava, ako imate urušene institucije, onda teško da može da se govori o zaštiti ljudskih prava. Pomenut ću također i da branioci ljudskih prava rade u vrlo otežanom okruženju, kao i novinari. Posebno su na udaru branioci ljudskih prava zadnjih mjeseci. Imalo je nasrta i napada i privođenja. Gospođo Kačar, šta je po vašem mišljenju najveći problem ili prepreka za potpuno poštivanje ljudskih prava? Ono što je stalni problem jeste taj odnos o nedavnoj prošlosti krajem 20. veka, tokom 90. i neadekvatno suočavanje sa prošlošću, odgovornošću da mi, i kad je ta tranzicijona pravda i kad su reparacije u pitanju, mi i dalje ništa se po tom pitanju ne radi. Posebno zabrinjava situacija kada su u pitanju počinjeni teški zločini i genocid u Srebrenici, da se recimo ljudi koji su počinili i osuđeni su na doživotnu robiju za genocid i za teška kršenja prava i teške zločine na stanovništvu, da se ti ljudi proglašavaju herojima, da kao to što su radili, da su radili interes Srba, da se apsolutno ne pridržava, da se vlasti ne pridržavaju presuda Haškog tribunala i ono što je trebao dana da urade, da prihvate na pravi način te Haške presude, da i da kažnjava i glorifikatore. Mi, nažalost, i sami smo svedoci šta se sve dešava ovih dana. Najbolji primjer je to mural. Ratko Mladić, umjesto da se štite oni koji su protiv crtanja murala i veličanja zločina, suprotno se radi. Poštovani gledalci, za vijesti Radio Televizije Novi Pazar iz Beograda se javila sam Miha Kačar, predsjednica Sančačkog odbora za ljudska prava. U Bosni i Hercegovini je za vrijeme agresije silovano 50.000 žena. Iz takvog nasilja rođeno je oko 1.000 djece. Autorica knjige Zločini i seksualno zlostavljanje Sabine Subašić-Galijatović, naučne saradnice Instituta za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava, prikupila je i podatke o silovanim muškarcima. Njih je oko 3.000. Autorica knjige na promociji istakla da je međunarodno pravo napredovalo zahvaljujući ispovijesti žrtava silovanja na prostoru Bosne i Hercegovine. Sad se postavlja pitanje koliko takve žene, a njih je 50.000, mogu živjeti dalje sa tim bolom, sa tom sramotom i tako dalje. Postoji li mogućnost da one oproste i ko kome treba da oprosti i da li uopće da oprosti, ko se kome treba da izvine, ko će se kome izvinuti, ko da prihvati takvo izvinjenje. Uglavnom sve su to pitanja na koja i nakon ove knjige trebaju i sociolozi i psiholozi da dadnu odgovor i čovjek postavlja pitanje ima li uopće lijeka ovakvoj vrsti zla. Prema posljednjim podacima štaba za vanredne situacije, u Novom Pazaru su u protekla 24 sata analizirana 54 brza antigenska testa, od kojih je 7 pozitivno na koronavirus.
Na respiratorima su dva pacijenta, preminulih nije bilo. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag On izjavio je da se u Srbiji epidemiološka situacija poboljšava jer se smanjuje broj zaraženih kao i broj pacijenata koji su na intenzivnoj njezi, ali da situacija i dalje nije potpuno povoljna jer je i dalje veliki broj preminulih. Od ponedjeljka, 13. decembra, u svim osnovnim i srednjim školama u Srbiji primjenjivaće se neposredni model nastave. Odlučio je to tim za praćenje i koordinisanje primjene preventivnih mjera u radu škola. Prema podacima koje je Ministarstvo prosvjete, nauke i tehnološkog razvoja dostavio Institut za javno zdravlje, dr. Milan Jovanović Batut, broj oboljele djece školskog uzrasta od 6 do 18 godina prošle sedmice iznosio je 1454, odnosno 0,19%, saopštilo je Ministarstvo prosvjete. Mještani 15 sela Tutinske i Sjeničke opštine na Pešteri već treći dan su bez vode zbog oštećenja glavnog cjevovoda na izvorištu Đerekarsko vrelo, do čega je došlo uslijed sječe šume. Mještanima Đerekara zbog sječe šume nanosi se velika šteta, prije svega na vodovodu i putevima. Stoga zahtijevaju od Šumske uprave Tutin da sanira štete do kojih dolazi sječom i izvlačenjem građe sa područja njihovog sela. Usred sječe šume u kanjonu izvorišta Karsko vrelo došlo je do oštećenja cevovoda, zbog čega nema vode na teritoriji Gornje Pešteri kao i na teritoriji Pešteri koje pripada opštini Sjenica. Apelujemo na šumarstvo i na lice koje je označilo masovnu seču u delu kaptaža na Đerekarskom izvorištu da obustavi dalju seču. Nadamo se da će isto preduzeće sanirati štetu. Problem kotlarnica u novopazarskim naseljima Lug i Bor uskoro će biti riješen. Trenutno za energente koriste fosilna goriva, a uskoro će biti omogućen prelazak na biogoriva. U okviru kampanje Posadi svoj hlad, Odjeljenje za zaštitu životne sredine Gradske uprave Novi Pazar podijeljeno je predstavnicima osnovnih škola Sadnice i Jasena. Ovo je nastavak prošlogodišnje akcije za koju se prijavio veliki broj građana. Tada nije bilo dovoljna sadnica za sve zainteresovane, pa su naručene dodatne, koje su podijeljene danas. Sadnja jasena u školskim dvorištima doprinjeće ljepšem izgledu, a godinama će pospješiti i kvalitet vazduha. Večeras će u galeriji multimedijalnog centra sa početkom u 19:30 biti otvorena izložba 45. saziva likovne kolonije pod nazivom Sopoćanska viđenja, koja je održana početkom septembra prošle godine u turističkom naselju Rast na Pazarištu. Izložba je otvorena i u Domu vojske u Beogradu 27. septembra. Koloniju finansira Grad Novi Pazar i Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije. A Grad Novi Pazar i Centar Duga već dugi niz godina obilježavaju Međunarodni dan planina velikim nagradnim likovnim konkursom za osnovce od 1. do 8. razreda. Tema je bila Planina moje utočište. Od pristiglih 350 radova žiri je odabrao 49 radova koje je i nagradio. Sredstva za nagrade obezbijedio je grad. Izložba nagrađenih radova i dodjela nagrada biće upriličena večeras u 18 sati u Centru Duga. U ponedjeljak 13. decembra povodom obilježavanja 100. godina postojanja Narodne biblioteke Dositej Obradović bit će organizovana izložba i promocija monografije. Izložba će biti otvorena u 12 sati na platovu ispred biblioteke, a promocija monografije sad kasnije u sali naučnog odjeljenja. U Sandžaku sutra oblačno vrijeme s kišom, jutarnja temperatura 0, najviša dnevna oko 6 stepeni. U Novom Pazaru oblačno sa kišom i snijegom, jutarnja temperatura 0, najviša dnevna kretaće se oko 6 stepeni. I za kraj još jedna informacija. Beživotno tijelo muške osobe pronađeno je rano jutros ispod mosta na Mehovom kršu u opštini Tutin. Pripadnici policijske stanice Tutin su u saradnji sa ekipom hitne pomoći i vatrogascima uspjeli izvući tijelo po veoma nepristupačnom terenu. Prema prvim saznanjima riječ je o samoubistvu. Kako saznajemo, riječ je o 31-godišnjem AM iz Rožaja. Tijelo je pronađeno nakon što je porodica u Crnoj Gori prijavila nestanak. Poštovani gledaoci, ovom informacijom završavamo vijesti. Hvala na pažnji i doviđenja.